Ovo je Dnevnik radio televizije Novi Pazar. Poštovani gledalci, ja sam Galeb Gicić. Na početku događaj dana. Grad Novi Pazar partnerski sa resornim ministarstvima završio izgradnju prihvatilišta za pse i mačke na Golom brdu u toku izgradnje trafostanice i dalekovoda. Završavaju se i pravne procedure. Grad Novi Pazar i ove godine stipendira najbolje studente. Konkurs raspisan. U okviru obilježavanja Dječije nedjelje održana Dječija skupština na kojoj su usvojene važne odluke. Predsjednik Bokserskog saveza Srbije Nenad Borovčanin istakao doprinos Novog Pazara u najuspješnijoj godini za boks Srbije i najavio nove zajedničke projekte. U danima vikenda promjenjivo oblačno, ponegde sa kišom. Najviša temperatura u subotu 19. O ovim i ostalim temama opširnije u nastavku dnevnika. Grad Novi Pazar partnerski sa resornim ministarstvima završio izgradnju prihvatilišta za pse i mačke na Golom brdu u toku radovi na dalekovodu i trafostanici kako bi se objekat priključio na mrežu, a paralelno se završava pravna procedura za formiranje nove radne jedinice u sklopu javno-komunalnog preduzeća Gradska čistoća koja će voditi sam azil. Uskoro će biti raspisan i oglas za prijem radnika u novoformiranu radnu jedinicu Zoohigijena. Centar za prihvatanje pasa i mačaka Lutalica je izgrađen. U toku su radovi na trafostanici dalekovodu, ali konkurs za prijem novih radnika i osnivanje jedinice Zoohigijena, koja će raditi u okviru javno-komunalnog preduzeća Gradska čistoća. Do tada taj posao obavljaće preduzeće Avenija MB iz Vrnjačke Banje. Kada će biti otvoren azil za pse? Imali smo nekoliko incidenata posljednjih dana sa čoporom pasa. Šta se čeka? Pa evo, ja moram zbog naše sugrađane da kažem, baš to je sad aktualna tema, grad Novi Pazar je u saradnji sa resornim ministarstvima završio objekat za prihvatanje pasa i mačaka na deponiji Golo brdo. Trenutno se izvode radovi na trafostanici i na dalekovodu radi priključenja na naponsku mrežu. Mi se nadamo da će čim se ti radovi završe objekat biti funkcionalan za prihvat prvih pasa lutalica. Također moram da napomenem da je naše preduzeće, javno-komunalno preduzeće Gradska čistoća, pokrenulo sve pravne postupke radi raspisivanja konkursa za prijem novih radnika. Ćemo osnovati novu radnu jedinicu Zoohigijena koja će se baviti isključivo hvatanjem pasa lutalica. Kada se to očekuje? Pa, ne mogu tačno da preciziram rok, ali mi se nadamo da ćemo u novu godinu ući sa ovim novim objektom i sa ovom radnom jedinicom. Dok to ne bude gotovo, na koji način Gradska čistoća rešava problem pasa lutalica? Obzirom na povećani broj pasa lutalica u prethodnom periodu, Gradska uprava u saradnji sa javnim komunalnim preduzećem i firmom Avenija MB koja se bavi prihvatom pasa lutalica, angažovali smo jednu veću akciju koja će trajati ceo vikend u kojoj će biti angažovane dve ekipe pomenute firme, a i naši ljudi će biti na raspolaganju sve vreme, sve u cilju hvatanja što većeg broja pasa. Grad, Gradska čistoća i Avenija MB počeli su veliku akciju hvatanja pasa lutalica sa ulica Novog Pazara. Trajeće tokom vikenda, odnosno dok se poslednji napušteni pas ne ukloni sa ulica. Saopšteno je ranije iz preduzeća Gradska čistoća. Sve spremno za početak grejne sezone u Novom Pazaru najavljuju nadležni iz Novopazarske gradske toplane. Obavljene su pripreme i već naredne nedelje počeće tople probe. Obavljen je redovan servis na postrojenju nove savremene toplane na biomasu u Novom Pazaru, sve je spremno za početak grejne sezone. Počeće toplim probama, zatim i redovnim sistemom grejanja. Firma koja nam je ovo postrojenje izgradila, Urbas iz Austrije, poslala je svoje servisere koji su tu na terenu, rade redovan godišnji servis pred početak grejne sezone. Tako da, u skladu sa planiranom dinamikom, nadamo se da će 14. biti puštena topla proba, a da će građani već od 15. ukoliko to budu vremenske prilike zahtevale, imati tople radijatore. Podsjetimo, toplana na biomasu izgrađena u okviru projekta Obnovljivi izvori energije u sistemima daljinskog grejanja puštena je u rad oktobra 2022. godine. Reč je o najmodernijem postrojenju, a kroz prethodne dve grejne sezone, kako su ranije ukazali stručnjaci, pokazala se višestruka opravdanost ulaganja u ovaj za Novi Pazar kapitalni projekat.
Gradsko vijeće donijelo je odluku o raspisivanju konkursa za studentske stipendije. To je tradicija koju grad njeguje već duži niz godina. Ono što znamo, mladi su ponos našeg grada. Prošle godine 86 studenata dobilo je stipendiju i nadamo se da će ove godine biti bar još toliko, kazala je članica gradskog vijeća Denisa Curić. Uslovi konkursa bit će objavljeni na gradskom sajtu, o čemu ćemo vas obavestiti naknadno. Najbolji učenici, odnosno studenti, mogu se i ove godine nadati stimulacijama. Grad Novi Pazar tradicionalno raspisao je konkurs za studentske stipendije, a odluku je potvrdilo gradsko veće. Danas smo na sjednici gradskog vijeća Novog Pazara donijeli odluku o raspisivanju konkursa za stipendije, za studentske stipendije. To je tradicija koju grad Novi Pazar realizuje već dugi niz godina. Jedna jako lijepa tradicija koju prosto moramo ispoštovati zbog svih naših studenata. Ono što svi znamo jeste da su mladi i studenti, odnosno učenici, jedan veliki ukras i ponos našeg grada. Prošle godine smo imali 86 studenata koji su koristili stipendije grada i nadamo se da će ove godine biti bar još toliko. Ono što je jako bitno da naglasim da su uslovi za raspisivanje konkursa isti kao i prošle godine, bit će na sajtu grada transparentno postavljeni, nadamo se u toku sljedeće nedelje, ali će javnost biti pravovremeno obaveštena o svemu tome. Kao i prethodne godine, pravo da se prijave imaju studenti sa prebivalištem na teritoriji Novog Pazara, koji se školuju na fakultetima čiji je osnivač Republika Srbija ili na državnim univerzitetima u inostranstvu, sa položenim svim ispitima iz prethodne godine i ostvarenom prosečnom ocenom od najmanje 9. Konkurs je otvoren i trajeće mjesec dana, broj budućih stipendista nije ograničen. Informacije o postupku prijave na konkurs i potrebnoj dokumentaciji studenti mogu naći na zvaničnoj internet stranici grada Novog Pazara. Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdoğan boravi u zvaničnoj posjeti Srbiji. On je sinoć stigao u srbijansku prestonicu, a danas je za njega priređen svečani doček ispred Palate Srbije. Domaćin mu je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, sa kojim je razgovarao u četiri oka, a zatim su obojica prisustvovala potpisivanju nekoliko sporazuma i memoranduma između dvije zemlje. Sporazum sa turskim kolegom potpisao je ministar omladine i sporta Hüseyin Memić. Predsjednik Srbije dočekao je predsjednika Turske ispred Palate Srbija, nakon čega su uslijedili razgovori dvojice predsjednika. Održana je i četvrta sjednica Visokog savjeta za saradnju dvije zemlje i potpisano 11 različitih sporazuma i memoranduma o saradnji. Pre svega još jedan put bih želeo da iskažem dobrodošlicu našem prijatelju, predsjedniku Republike Turske Recepu Tayyipu Erdoğanu. Uveren da će ova njegova važna poseta doprineti daljem razvoju i unapređenju srpsko-turskih odnosa. Predsjednik Vučić izjavio je da Srbija gradi prijateljske odnose sa Turskom, najvećim igračem na Balkanu i važnom političkom i ekonomskom silom na evroazijskom i svjetskom planu. Predsjednik Republike Turske Recep Tayyip Erdoğan izjavio je da su odnosi dvije zemlje takvi da se može govoriti o njihovom zlatnom dobu. Sa Vučićem smo razmijenili mišljenja i očekivanja i u vezi sa regionalnom saradnjom i također podvukli značaj mira i stabilnosti na Balkanu. Jako je važno imati zdrav razum u pristupu rješavanju problema u vezi sa tenzijama na Kosovu, rekao je Erdoğan. Srbija i Turska potpisali su 11 sporazuma o saradnji u prisustvu predsjednika Vučića i Erdoğana. Memorandum o razumijevanju u oblasti omladine između Ministarstva omladine i turizma Republike Srbije i Ministarstva omladine i sporta Republike Turske potpisali su ministar Hüseyin Memić i njegov turski kolega Osman Aškin Bak. Ovim memorandumom dodatno učvršćujemo saradnju između Srbije i Turske, pružajući mladima obje zemlje priliku da se povežu i razvijaju kroz međunarodne aktivnosti, rekao je Memić nakon potpisivanja. Važne odluke usvojene su danas na Dječijoj skupštini. Najmlađi Novopazarci učestvovali su u radu lokalnog parlamenta. Za predsjednika skupštine, čiji gosti su bili i skupštinsko rukovodstvo, imali su ozbiljna pitanja. Dječija skupština organizovana je u okviru obilježavanja Dječije nedjelje.
Ozbiljna diskusija vodila se danas u Skupštinskoj sali. Takve su bile i odluke koje su polaznici preškolske ustanove Mladost, najbolji učenici novopazarskih osnovnih i srednjih škola i predstavnici đačkih parlamenata usvojili na Dečijoj skupštini. O pravima deteta, poboljšanju uslova u školama, zdravlju i bezbednosti najmlađih, načinu korištenja slobodnog vremena i značaju sportskih aktivnosti, mali odbornici diskutovali su zrelo i sa oduševljenjem iznoseći dragocene predloge. Pa voljela bi da imamo više prijateljstva i da se svakog dana više i više družimo i volim kad izlazimo napolje, igramo se. Ja sam želela da ima više dečjih emisija. U Dečjoj skupštini govorio sam kako je bitno da djeca budu što više aktivna i da ponekad malo i to nedostaje u našem radu, ali trudimo se za to i nadamo se da će biti sve bolje. Smatram da je ova Dečja skupština jako značajna jer se negde po prvi put daje i pravo deci na govor i da deca nekako iznesu svoja mišljenja. Na kraju sednice, uz dozu neizostavnog dečijeg šarma, usvojena je odluka o akciji Zasadi drvo, sačuvaj planetu, koja je stupila na snagu momentom usvajanja. Pa zaista za mene jedan poseban dan gde smo imali prilike da u ovim skupštinskim prostorijama ugostimo našu decu, najbolje učenike naših osnovnih i srednjih škola, predstavnike đačkih parlamenata i da u ovom posebnom danu zaista imamo jednu fenomenalnu diskusiju sa našim učenicima, sa decom koja su zaista prepuna različitih potencijala i gde smo imali prilike da sumiramo nekakve rezultate njihovog dosadašnjeg rada, ali i usmerimo našu pažnju na budućnost. Zaista smo danas imali prilike da čujemo niz dobrih predloga, različitih predloga koji na jedan veoma konkretan način mogu unaprediti uslove obrazovanja u našim školama. Nije to ništa što nije moguće izvesti i nadam se da će naša saradnja sa njima biti u budućnosti još bolja. Deci odbornicima, čije je druženje s predsjednikom Skupštine grada Novog Pazara i rukovodstvom gradskog parlamenta organizovano u okviru Dečije nedelje, pre zasedanja su podeljeni pokloni. Kancelarija za mlade u saradnji sa svojim posvećenim volonterima organizovala je izlet sa gradonačelnikom koji se održao juče. Ovaj poseban događaj pružio mladima jedinstvenu priliku da u opuštenom okruženju provedu dan sa gradonačelnikom, upoznaju ga bliže i razgovaraju o važnim temama za njihov grad. Učenici osnovnih i srednjih škola koji su proveli dan sa gradonačelnikom izrazili su veliko oduševljenje jer su imali priliku da sa čelnikom grada razmene mišljenje i uživaju u sportskim aktivnostima. Kako za mene, tako i za ostale, znači vrlo puno, jer smo ovdje došli da se družimo, da se malo bliže upoznamo sa gradonačelnikom i drago nam je da se ovo mesto uredilo, da je sad, da možemo da dođemo, da smo slobodni i da što više vremena provodimo zajedno. Meni i mojim prijateljima je veoma drago što održavaju ovakve manifestacije, pogotovo u našem gradu, jer svi volimo da se okupljamo, da se družimo i da upoznajemo nove ljude. I htjeli smo da ga pitamo što se tiče ovih manifestacija, da li će biti više njih i drago nam je što se zauzima za nas građane. Ovo za mene i moje prijatelje znači puno, zato što smo počestvovani ovdje prvo da dođemo. Meni je prvi put da sam ovdje sa gradonačelnikom. Jako mi je drago što sam ovdje se okupili svi. Ovaj događaj okupio je mlade iz različitih dijelova grada, pružajući im priliku da provedu dan u prirodi, bave se sportom i druže sa gradskim čelnicima. Mislim da je to jedinstvena prilika da se mladi što bolje upoznaju sa našim gradonačelnikom, da mu postave neka pitanja koja do sad nisu imali prilike, da se upoznaju sa našim prelepim izletištim u Borićima koje je tek novo otvoren. Gradonačelnik je tokom izleta razgovarao sa mladima o važnosti zdravog načina života, fizičke aktivnosti i uloge mladih u razvoju lokalne zajednice. Pored toga, istakao je značaj ovakvih manifestacija za stvaranje bliskih veza između lokalne samouprave i mladih generacija. Danas je svrha ovog događaja da što više mladi koriste ove terene, da će grad Novi Pazar nastaviti da gradi dečja igrališta, sportske terene, trim staze, kako bi mladi, a i ostali građani imali svoje slobodno vreme da posvete rekreaciji i zdravim načinima života. Šta za vas znači ovo druženje sa omladinom? Pa sigurno to je najljepši
trenutaka, događaja, druženje sa decom, sa omladinom, sa ovde sa osnovci, sa školci, jednostavno da se čuje s njima, uvek donose radost, smeje upravo i kažemo oni su glavna motivacija za sve ovo što radimo, da želimo da stvaramo što bolje uslove kako za one nemlađe od obdaništa, osnovni i srednji škola, tako i kažem izgradnje i ovakve ovih terena, dečije igrališta, da bi imali što bolje uslove za odrastanje. Tokom događaja organizovane su razne sportske aktivnosti poput košarke, odbojke i trčanja, koje su dodatno ulepšale dan na otvorenom. Mladi su imali priliku da razmene mišljenja sa gradonačelnikom o budućim projektima i idejama koje mogu unaprediti grad i njihovu svakodnevnicu. Prvaci osnovne škole Vuk Karadžić u Novom Pazaru dobili su svoje drvo generacije. U okviru obilježavanja Dječje nedelje, učenici prvih razreda te osnovne škole priredili su i maskinbal. Članica gradskog veća Denisa Curić kazala je da je tokom proteklih dana realizovan niz aktivnosti u kojima su učestvovala deca svih uzrasta. Učešće u obeležavanju Dečje nedelje uzeli su i brojne ustanove i organizacije. Nekako kad smo počeli Dečju nedelju, ja sam rekla da nama su deca light motiv tokom cijele godine. Kao što vidite, zaista jesu, imali smo niz aktivnosti. Kako u osnovnim školama, vrtiću, srednjim školama, kancelariji za mlade, svim kulturnim institucijama naše grada Novog Pazara. Vidjeli ste da su bili jako uključeni. Muzej RAS imao besplatne radionice za sve učenike. Biblioteka podelu besplatnih članskih karti. Kulturni centar je obišao sve osnovne škole i srednje i promovisao buduću saradnju i festival stvaralaštva mladih. Takođe, preškolska ustanova imala niz sportskih aktivnosti. Tako moram da naglasim Sportski savez i Ustanovu za sport koji su nekako obojili ovu dječju nedelju sportom. Tako da ja mislim, ako sam neku organizaciju i ustanovu stvarno preskočila, izvinjavam se, ali zaista dječja nedelja jeste bila upravo dječja. Drvo generacije zasadili su prvaci osnovne škole Vuk Karadžić, što predstavlja tradicionalnu aktivnost u okviru obeležavanja nedelje dece. Danas smo sa sadnjom drveta generacije osnovne škole Vuk Karadžić htjeli da pokažemo da prosto u našem gradu, koji je zaista najmlađi u Evropi, djeca rastu kao i drveće. Nekako kako ih negujemo, kako ih sadimo, kako stvaramo od njih ljude, oni će izrasti u ono što treba da izrastu. Dobri, posvećeni i prije svega pravi ljudi. Razvijanje ekološke svesti o važnosti očuvanja životne sredine ciljevi su današnje aktivnosti. Pored mnogobrojnih aktivnosti koje su obeležile Dečju nedelju, nije izostala i sadnja drveća. To je zapravo postala i tradicija naše škole i ove godine je ta čast da zasade stablo pripala našim najmlađim učenicima i na taj način su prosto učenici razvijaju svest, ekološku svest prema očuvanju okoline i ujedno čine jedno dobro delo za celu planetu. Učiteljice su dale veliki doprinos u saradnju roditelja, kao što to i uvek biva, što se može videti iz priloženog, deca su stvarno bila obučena na temu jeseni i onda je to sve doprinalo jednom celokupnom utisku. Menadžerka Dino Parka na Zlatiboru, Slavica Marić, danas je posjetila Centar za mentalno nedovoljno razvijene osobe Tahir Delić Staša sa ciljem da im kroz jako zanimljive ponude i ideje pruži podršku u radu i realizaciji projekata koje ovaj centar sprovodi u cilju pomoći korisnicima usluga i njihovim porodicama. Centar su posjetili i predstavnici lokalne samouprave, koji su ovom prilikom istakli da su uvijek tu da na razne načine pomognu u realizaciji tih projekata i raznih aktivnosti, a sve kako bi se na neki način olakšao i uljepšao život osobama sa smetnjama u razvoju, koji su štićenici centra Tahir Delić Staša. Posjeta je upriličena u okviru Dječje nedelje. Veoma mi je drago što sam danas u ime menadžmenta Dino Parka na Zlatiboru imala priliku da posetim ovaj centar i još bliže se upoznam sa uslugama koje pruža osobama sa nekim vidom smetnji u razvoju i razgovaram sa direktorkom Lejlom Delić o njihovim potrebama. Ja sam danas ovde bila da se družim sa njima i pozvala sam ih da posete Dino Park besplatno i uživaju u lepotama Zlatibora, kazala je menadžerka Dino Parka Slavica Marić.
U sklopu Deče nedelje i našeg projekta Dino Park Deci Srbije na dar, danas smo u gradu koji možda možemo slobodno da kažemo izuzetno volimo i svaki put mu se izuzetno radimo kada ga posetimo. Saradnja uprava, sjajna saradnja Dino Parka Zlatibor i gradske uprave Novog Pazara, na čelu sa gradonačelnikom gospodinom Biževcem, upravo nas je dovela na ovu adresu, dobiđemo ovaj divi centar i kao što smo malo primali prilike, obavimo ovako jedan lep i stručan razgovor. Ovaj projekat se odnosi na decu koja se smetnjama u razvoju i nama će biti drago da deca ovog centra posete Zlatibor, samim tim da dođu na besplatnu ekskurziju u Dino Park. Grad će omogućiti prevoz, a mi ćemo i dočekati na ručku u dezertu, a Dino Park raspolaže sa 25 sadržaja, pa se nadam da će na 5 hektara u Borovoj šumi zaista deca uživati. Takođe u sklopu Deče nedelje Dino Park Zlatibor daruje i svu decu koja su bila najmirnija u ovoj godini, bili onako super đaci, postigli određene rezultate dobre, predstavili svoj grad, svoju školu, takođe besplatnom ekskurzijom u Dino Park. A kao motivacija da je znanje uvek u modi, istakla bi ovog puta i porodični vikend za one najuspešnije sportiste. Svaki grad u Srbiji treba da proglasi mladog najuspešnijeg sportistu. Dino Park će darovati besplatni porodični vikend i naravno znanje, a to je dete koje je osvojilo najviše nagrada na republičkim takmičenjima. Zadovoljstvo što je centar Tahir Delić Taša prepoznat kao ustanova koja se veoma ozbiljno i uspešno bavi poslom koji je vezan za osobe sa smetnjama u razvoju i što su dobili jednu ovako veoma lepu ponudu za besplatan boravak na Zlatiboru i posetu u Dino Parku, izrazila je i direktorka centra Leila Delić. Drago nam je što smo deo tog projekta i što ćemo u daljoj budućnosti sarađivati i što ćemo iskusiti neke nove aktivnosti i što će tu biti veoma dobrih ideja raznih aktivnosti i veoma smo ponosni što smo danas dobili jednu tako lepu ponudu i što ćemo negde naše iskustvo i naš dugogodišnji rad popeti na još jedan veći nivo i zaista smo danas ponosni na nas. I velika zahvalnost gospođi Slavici Marić, koja je zaista pre svega jedan veliki humanista. Član gradskog veća grada Novog Pazara Ensar Škrijelj prilikom današnje posete ovom centru istakao je da je lokalna samouprava uvek tu da pomogne koliko je to potrebno, jer jedna od obaveza lokalne samouprave, kako je rekao, jeste upravo unapređenje usluga socijalne zaštite. Menadžment Dino Parka sa Zlatibora je danas poslao jasnu poruku kako gradu Novom Pazaru, tako i ovde u udruženju Taša Tahir Delić. Naime, u pitanju je besplatni poziv za sve korisnike ovog licenciranog udruženja sa kojim grad Novi Pazar ima jako dobru saradnju. Mi kao lokalna samouprava smo jako zainteresovani za unapređenje usluga socijalne zaštite i svih ovih godina jasno stojimo da sistem socijalne zaštite treba i svake godine u godinu da se unapređuje. Štićenici ovog centra danas su napravili za goste malu žurku gde su se kroz igru i pesmu družili sa njima i tako pokazali da se uvek raduju kada ih neko poseti, jer oni upravo na taj način svima šalju poruku da sa njima treba da živimo, a ne pored njih. Delegacija grada Novog Pazara i Novopazarskog kulturnog centra posjetila je osnovnu školu Bratstvo u Novom Pazaru u okviru aktivnosti koje sprovode tokom obilježavanja Dječije nedelje. Rukovodstvu te osnovne škole uručena je plaketa i zahvalnica za uspjeh postignut na posljednjem festivalu stvaralaštva mladih s obzirom da škola Bratstvo ima najbolji program u cjelokupnom plasmanu u kategoriji osnovnih škola. Jeleni Vulović uručena je plaketa kao najboljoj koordinatorki na ovogodišnjem festivalu. Ova pobjeda je u stvari prvo rezultat talenta, rada, predanosti naših učenika, nastavnika, učitelja. Svi su zajedno učestvovali u svemu ovome da ovaj projekat bude najbolji. Festival Smotre stvaralaštva mladih u stvari nije samo takmičenje, nego treba da se realizuje i taj odnos đaka gde će oni pokazati svoje kreativnosti, kulturološke vrednosti među mladima. Naš tim je ove godine pokazao izuzetnu inovativnost u ovom projektu. Zahvaljujem roditeljima koji su dali veliki doprinos i napor za sve vreme trajanja festivala. Mi ćemo se rado odazvati svake godine, kao što smo i prethodne godine,
i ovo će za nas biti samo još jedan podstrek za buduća osvajanja i za neka buduća druženja. Nizom aktivnosti koje su pripremili zaposleni sa djecom u osnovnoj školi Halifa bin Zaid Al Nahjan završena je Dječija nedjelja. Ovom događaju prisustvovali su i predstavnici lokalne samouprave koji su se i posljednjeg dana njihove nedjelje družili sa njima. Čast da zatvori Dječiju nedjelju pripala je predsjedniku Skupštine grada Novog Pazara Samiru Lekiću. Deca ove osnovne škole danas su kroz niz događaja prisutnima prezentovala, kako kažu, mali dečiji svet. Njihovo uzbuđenje je bilo veliko jer su bili u prilici da pokažu šta znaju, umeju i šta su naučili o životu, a pre svega o dečijem svetu. Ovom događaju prisustvovali su, pored drugih gostiju, predsjednik Skupštine grada Novog Pazara Samir Lekić, zamjenica predsjednika Skupštine Alma Šaren Kapić i član gradskog veća Ensar Škrijelj. Prisutne je pozdravio direktor škole Halifa bin Zaid Al Nahjan Salko Sadović. Prvo vam hvala što ste opet danas sa nama i da uveličate ovu manifestaciju koju je organizovana povodom zatvaranja dečije nedelje. Također ću se zahvalio i koleginicama i kolegama koji su aktivno učestvovali tokom cijele nedelje da ovu nedelju učinimo deci zanimljivom i da ovo bude njihova prava dečija nedelja. Deco, nadam se da ste imali lijepu nedelju i Čast da zatvori Dečiju nedelju, koju je ove godine i otvorio, pripala je predsjedniku Skupštine grada Novog Pazara Samiru Lekiću. Desilo se tako da sam imao priliku da otvorim Dečiju nedelju i evo sada opet imam priliku da tu Dečiju nedelju zatvorim. Da sve pozdravim i poselamim, prije svega našu dragu dečicu. Mislim da su sve reči suvišne kada su oni u pitanju toliko pozitivne energije, toliko i nama nekako doprinesu da se bolje osjećamo, toliko nam snage daju da radimo naš posao onako kako zaista bi trebalo da radimo sa što više truda i sa što više entuzijazma. Također bih pozdravio njihove roditelje i sve profesore, naravno upravo škole, sa željom da sve buduće aktivnosti budu još bolje na njihovo zadovoljstvo. I po treći put ću da ponovim jednu poslovicu koju sam čuo prije početka, prije otvaranja Dečije nedelje, a to je da su deca kao cveće. Što više ljubavi i pažnje njima posvetimo, oni će i bolje plodove da daju. U tom smislu, još jednom vam zaista čestitam na ovom predivno organizovanom događaju. Hvala. Učenici novopazarskih srednjih škola imali su priliku da učestvuju na interaktivnom predavanju i otvorenom razgovoru o skrivenim uzorcima koji podstiču kulturu nasilja u Srbiji. Ova aktivnost kao deo ciklusa Zašto kažeš ljubav, a misliš na rat, organizovana je u kulturnom centru od strane udruženja Krokodil. Kod učenika je uočeno nedostatak znanja o bliskoj istoriji, posebno ratovima 90-ih, kao i transgeneracijskom prenosu trauma. Psihološkinja Ana Mirković istakla da istraživanje pokazuje loše mentalno zdravlje među mladima, sa visokim procentom srednjoškolaca koji prijavljuju anksioznost i depresiju, kao i korištenje psihoaktivnih supstanci. 98% naših mladih često govori da je pod stresom, preko 80% prijavljuje da ima anksiozne napade, preko 70% kaže da ima depresiju i u skladu sa tim mi možemo onda da uporedimo i zastrašujuće podatke o konzumiranju, na primjer, psihoaktivnih supstanci. Naši mladi puše, koriste i konzumiraju alkohol, lake, teške droge, ne prave nikakvu razliku i onda možemo također da procenjujemo zapravo kako se oni ponašaju u odnosu na sve one socijalno nepoželjne fenomene. Naši mladi, na primjer, ne prepoznaju nasilje kao tako. I ako primete da nasilje postoji, to je najčešće fizičko nasilje. Ja sam danas govorila sa mladima u jednoj osnovnoj školi u Novom Pazaru i pitam ih da li neko od vas trpi nasilje. Ne, ne, ne. Da li vam neko piše ružne reči, uvrede, da li vas na bilo koji način vređa na društvenim mrežama? A, ma to svakog dana. To znači da naši mladi ne prepoznaju emocionalno nasilje, ne prepoznaju socijalno nasilje, ne prepoznaju seksualno nasilje, zanemarivanje. Saradnica udruženja Krokodil Tamara Marković kaže da brojni faktori podstiču nasilje, ali da je normalizacija jedan od najopasnijih. Dolazimo u okviru ciklusa Zašto kažeš ljubav, a misliš na rat, koje udruženje Krokodil iz Beograda realizuje već godinu dana u gradovima
širom Srbije. Bavimo se temama koje se tiču porasti nasilja, odnosno uzroka koji dovode do porasta nasilja, naročito među mladima. Na razgovorima se obraćamo prevashodno srednjoškolcima koje se trudimo da aktivno uključimo u same razgovore. Učesnici su nam brojni delatnici iz oblasti društvene sfere, takođe mnogo stručnjaka za mentalno zdravlje prošlo kroz ovaj projekat, istoričara, profesora, reditelja, glumaca. Trudimo se prosto da dobijemo neku multiperspektivnost na teme za koje smatramo da su važne za čitavo društvo. O temi prisutnosti nasilja među omladinom i faktorima koji doprinose njegovoj normalizaciji govorile su i aktivistkinja Aida Ćorović, te politikološkinja Milica Borjanić. Njihova zapažanja ukazala su na urgentnu potrebu za osvešćivanje mladih o različitim oblicima nasilja i njegovim posljedicama po društvo. Prije publike u Beogradu, Novopazarci su imali prilike da pogledaju novu hit komediju Gola istina Semira Gicića. Ljubitelji pozorišta koji su došli u velikom broju imali su priliku da vide velika glumačka imena. Predstava Gola istina je jedna priča o nama ljudima, a prije svega imao sam inspiraciju da predstavim šta se dešava iza zavese. Mi uvijek vidimo glumce onako grandiozno, sve spektakularno, ali meni je bio cilj da vidimo da i glumci imaju probleme. Ima i sujete, ima i sukoba i različite mišljenja. I onda sam to hteo da predstavim i nazvo Gola istina upravo je to ono što je jedna istina o nama. Samo zbog predrasude da kao glumci nauče tekst i izađu i primaju pare. E nije, hajde da vidimo koliko se oni kao svaki drugi posao je odgovoran, svaki drugi posao mora bude sve tačno, sve precizno, da to iziskuje puno vremena i neke muke i stresa. I na jedan duhovit način sam hteo da napravim jednu dobru komediju i ja se nadam da sam uspeo i čast mi je što je se jedno od prvih izvođenja u Pazaru. Dakle, mi sad putujemo širom Srbije i Crne Gore. Prije beogradske premijere, publika u Pazaru, zahvaljujući kulturnom centru i direktoru Dženanu, je uspjela da vidi ovu predstavu. Karte su skoro pa rasprodate, kako ste zadovoljni? Uvijek imaš tremu kada je u svom gradu, iako nije prvi nastup ovdje. Pa ja ne znam koji je po redu, ali ja uvijek kao da je prvi, imam tremu. Imam, jer ja sam dijete koje je odraslo u ovom pozorištu, u ovom kulturnom centru i ta publika je uvijek pratila te moje korake i imam tremu i obavezu, jer u fazonu nemate 3 godine, nemate godinu dana sa stand-upom ovdje, sa predstavama tamo ovamo. A pa da vidimo si nešto napredovo, kada ovo dijete nešto naučilo da glumi i onda mi je merak što mogu da se predstavim našim sugrađanima ovde. Tako da imam tremu, Bogu mi nije sve jedno, ali ja znam da je naša publika srdačna. Da, kad im valja, nagradete, a kad ne valja, Bogu mi ti neće za hatr ništa, neće ti aplaudirati za hatr. Ali ti i vole. A vole me, ne, ja volim me, ja vičem, rekao samo, ja kažem kolegama, vidite, kad ja izađem na scenu i kad dobijem aplauz, moj se čudite što dobio aplauz, nije, to je prosto moja harizma, a nije, Bogu mi, na moji Pazarci navijaju. U Novom Pazaru će od ponedeljka 14. oktobra do petka 20. oktobra biti organizovana manifestacija pod nazivom Dani meda. Ovu petu po redu manifestaciju organizuju Gradski klub pčelara Novi Pazar i Međuopštinska unija poljoprivrednih udruženja. Mi se trudimo da ova manifestacija Dani meda u Novom Pazaru postane tradicionalna i ovo je peta po redu i uz pomoć grada. Mi smo organizovali ovu manifestaciju koja će se odvijati od ponedeljka do petka. Manifestacija je zamišljena kao pomoć lokalnim pčelarima da predstave svoje proizvode i da se predstave građanima. I veoma je bitno da naši građani posete manifestaciju, da dođe, pitaju, vide i kupe. Svedoci smo da je na tržištu prisutno mnogo falsifikata meda. Jedan od najsigurnijih načina za izbjegavanje prilikom kupovine meda je da odaberete svog lokalnog dobavljača i da od njega kupujete proverene pčelinje proizvode.
Želim da naglasim da je manifestacija organizovana u saradnji sa gradom Novim Pazarom i kao sa Međuopštinskom unijom. Tako da će pravo izlaganja i učešće imati lokalni pčelari koji su članovi strukovnih udruženja i neće biti izlagača sa strane, već kao lokalnog karaktera pomoć lokalnim pčelarima. Želeo bih još jedan put da se zahvalim gradu i ostalima koji su doprinjeli organizaciji ove manifestacije. Štandovi će biti postavljeni ovdje odmah od Sibile prema gore severnoj strani. Biće ukupno nešto oko 20 štandova i za to smo i ograničili. Nemamo više štandova. Mislim da će ta broj da pokrije onoliko izlagača koliko bude prisustvovalo ovaj sajmu. Ali u ovoj situaciji ja molim sve one izlagače koji će doći i iznijeti svoje proizvode prodaje da će imati jaka kontrola na kvalitetu meda. Tako da građani su sigurno bezbedni što se tiče kvaliteta meda i mogu da kupe na tržištu sajma. Znači, štandovi će biti postavljeni od koliko? Od 7 sati moći će da prisustvuje svaki građanin da da kupi, da vidi do 20 časova. Predsjednik Bokserskog saveza Srbije Nenad Borovčanin i savezni selektor Miran Piperski posjetili su Novi Pazar gdje su sa gradonačelnikom Nihatom Bičevcem, potpredsjednikom Bokserskog saveza Srbije Adnanom Bajramovićem i trenerom i takmičarima pričali o daljim smjernicama u razvoju ove plemenite veštine, ali i najavili jedno veliko takmičenje evropskog formata. Dosta je pazarskih pesnica u raznim reprezentativnim selekcijama Srbije, trenutno ili ranije, muških i ženskih, od mlađih kategorija do najjače konkurencije. Proleto su Kristina Kuluhova i Hamza Rašljanin osvojili seniorsku, odnosno omladinsku evropsku medalju, a tokom ovog meseca u Sofiji kontinentalni izazov uzrastu do 22 godine čeka Ahmeda Mavrića, a potom će još jedno međunarodno iskušenje imati stari Rašljanin, ovog puta kod mladih boksera na planetarnom nivou u Budvi. Ova godina je inače istorijska godina za srpski boks i zlatnim slovima upisana u istoriju našeg sporta. Međutim, sigurno u toj knjizi značajna slova su Pazaraca i Pazarki koje su u ovoj godini na svakom od tih takmičenja Srbiji i gradu Pazaru naravno doneli medalje i očekujem, siguran sam u stvari, ne očekujem, nek sam siguran da će u narednom periodu i sljedeće godine i u godinama ispred nas sve više i više biti šampiona koji će na evropskim i svjetskim šampionatima osvajati medalje, a ono što je naš najveći cilj, nadamo se 2028. godine u Los Angelesu. Ja zaista verujem da će Srbija imati dobar rezultat u boksu, a posebno verujem da će iz Pazara upravo neko da predstavlja Srbiju i da osvoji olimpijsku medalju. Sve pohvale za klub, sve pohvale za rad, za organizaciju, za podršku, opet kažem, i grada i države i za veliki trud i uspjeh ovih momaka i devojaka ovdje. U svakoj uzrasnoj kategoriji Novi Pazar ima predstavnika naše države, tako da to je od velikog značaja i ponosan sam svakako na to kada već pričamo o Novom Pazaru. Nadam se da će biti još većeg i boljeg uspjeha, pa samim tim i više reprezentativaca, ali u svakom slučaju sve pohvale za rad, trud i za organizaciju ovdje kada je boks u pitanju u Novom Pazaru. Rođeni Novopazarac, privrednik Adnan Bajramović kao potpredsjednik Bokserskog saveza Srbije najavio je organizaciju međunarodnog spektakla najvišeg nivoa sljedeće godine, ali istakao prioritete po pitanju daljeg razvoja boksa na ovom podnevlju. Jedna dobra vijest koju mi donosimo sa našim predsjednikom saveza i sljedeće godine očekujemo evropsko prvenstvo za juniore, za bokserke i boksere i očekujemo oko 600 takmičara, tako da to će da bude onako jedno najveće takmičenje koje je Novi Pazar imao za svu istoriju. To je najvažnije da više radimo na tome, da radimo da boks bude popularniji. To sve zavisi i od nas i od boksera koji danas boksuju. Tako da to je baš za nas bitna i važna stvar na kojoj mi radimo svakodnevno. Gradonačelnik Nihat Bišovac još jednom je pohvalio saradnju s najvišim domaćim bokserskim institucijama uz ocenu da je od dolaska Nenada Borovčanina na čelo Nacionalnog saveza krenulo s rezultatima i kada je u pitanju Novi Pazar, ali i na nivou države. Skoro u svakom kategoriji, u svakoj imamo po jednog reprezentativca iz Novog Pazara, što je i cilj bio kad smo početak, ovo je pre svega jedna zasluga zajednička, pre svega zahvalnost upravi kluba, stručnom
predsjedništvu, stručnom štabu, pre svega bokserima, s to njihovim rezultatima skrenuli pažnju na dalje, opravdali to ulaganja i svojim medaljama skrenuli pažnju na dalje ulaganja. I sigurno, kažemo, jedna radosna vez, čuli smo od Adnana Bajramovića i predsjednika da će se iduće godine borimo da se održi prvenstvo za juniore, što će biti do sad najveća manifestacija sportska koja će se održati u našem gradu, gdje će dovesti 600 sportista i to je jedna najbolja reklama za jedan grad, za zemlju, tako da sigurno ovakvim radom rezultati su neminovni, tako da sigurno da očekujemo u daljem periodu osvajanje još brojnih medalja na kako u zemlji, Balkanu, Evropi, tako i u svijetu. Prva Liga Centralne Srbije u šahu odigrava se u hotelu Atlas, a posle pozdravne riječi Nenada Ristića ispred Regionalnog šahovskog saveza, takmičenje je otvorio predsjednik Skupštine Novog Pazara Samir Lekić u konkurenciji 12 klubova. Predviđeno je 11 kola tokom 9 dana. Među učesnicima su Tutin, Radnik iz Surdulice, Ivanjica, Karađorđe iz Topole, Paraćin, Čast i Slava iz Pirota, Lučanska Mladost, Najs iz Niša, Krgujevački Radnički, Vodovod, Aranđelovački šah klub, Metalac iz Gornjeg Milanovca i Kraljevačka Sloga. Ekipe u svojim redovima imaju ukupno 11 velemajstora. Nosioci najvišeg šahovskog zvanja su Mircea Paralagas, Aleksandar Delčev, Dragiša Blagojević, Suad Atlatik, Zvonko Stojanovski, Aleksa Striković, Milan Vukić, Dejan Pikula, Nenad Ristić, Zlatko Linčić i Dušan Rajković. Novi Pazar će krajem oktobra biti domaćin i drugog dijela takmičenja u drugoj ligi Centralne Srbije. U toj ligi trenutno vode šahisti INE Design Novi Pazar. Košarkaši Novog Pazara gostuju Džokeru i Sombora u drugom kolu Košarkaške lige Srbije. Utakmica u gradskoj hali Mostonga zakazana je za subotu od 18 časova. U subotu uveče vidjet ćemo ko je bolje zalečio rane sa prvenstvene premijere. Novi Pazar nakon poraza kući od Radničkog iz Kragujevca ili Džoker posle izgubljene utakmice u Somboru od Zemunske Mladosti. Predstojeći rivali ostali su zamrznuti na minus 6. Pazar je izgubio 78-84, Džoker 72-78. Trener Novog Pazara Milan Popić je optimist, iako zbog povrede tokom sedmice na treninzima nije imao centra Lazara Nekića. Ja se iskreno nadam pobedi, baš zato što je smenjen trener Lukajić, on je iskusan jedan trener. Dolazi trener novi. Tu vidjet ćemo njihovu reakciju, samim tim i našu, jer obe ekipe su imale poraz. Biće jedna nervozna utakmica, ako mi budemo ispoštovali sve naše dogovore, onda neće biti laka utakmica i ući će u nervozu, jer obe ekipe očekuju tu prvu pobedu, jer obe ekipe su kiksirale na svom terenu. Tako da ako budemo igrali fizički jako, mi imamo talenat u napadu, ali iz ove prošle utakmice smo pokazali da ako ne budemo igrali odbranu i ne budemo bili koncentrirani sve četiri četvrtine, doživjet ćemo poraz. Tako da ja jedva čekam tu utakmicu da vidim na prvom mjestu reakciju mojih igrača. Popić smatra da će njegovim momcima biti lakše nego protiv Kragujevčana. Ova je utakmica idealna za igrače da mi idemo na pobedu, ali ako se izgubi, imali smo pritisak prve utakmice da smo morali da pobedimo i to se osjetilo, jer i grad je pričao i sve oko nas. Tako da je ova utakmica gde je najlakše za igrače. Znači, pokaži šta znaš, nemaš pritisak, imaš samo da radiš, slušaš trenera i da daš sve od sebe. Eto, to je jedina razlika. Odbojkaši Novog Pazara gostuju Slovenu iz Rume u drugom kolu Prve lige Srbije. Utakmica u sportskom centru Rume na programu je u subotu od 17 sati. Iako bez prvog tehničara Tarika Kurtanovića, Pazarčić će pokušati da poprave utisak sa starta šampionata koji su otvorili porazom od novosadskog Dunavoleja u dvorani Sportske akademije Douš. Bilo je 3-1 za goste. Sloven se prošle sezone posle 11 godina vratio među prvoligaše, a u prvom kolu slavio je u Ušću protiv Kosovske Mitrovice sa 3:2.
Košarkaši Novog Pazara 1969 u nedelju od 16 časova u dvorani Sportske akademije Douš dočekuju Ćupriju u utakmici drugog kola B grupe. Prve lige Zapad Pazarci su sezonu otvorili pobjedom nad Zlatarom u Novoj Varoši od 79-66, dok je tim iz Ćuprije kao domaćin slavio protiv Svilajnca sa 97-77. Kako je najavio novopazarski trener Valid Hadžerić, njegova ekipa bit će jača za Tarika Hajrovića, koji je veliki dio karijere proveo u Italiji. Kratko vremenu za sutra meteorolozi predviđaju kišu. Minimalna temperatura 16, maksimalna dnevna do 22, u Novom Pazaru do 18. Vrijeme da se podsjetimo na neke od tema iz večerašnjeg dnevnika. Grad Novi Pazar partnerski sa resornim ministarstvima završio izgradnju prihvatilišta za pse i mačke na Golom brdu u toku izgradnje trafostanice i dalekovoda. Završavaju se i pravne procedure. Grad Novi Pazar i ove godine stipendira najbolje studente. Konkurs raspisan. U okviru obilježavanja Dječije nedjelje održana Dječija skupština na kojoj su usvojene važne odluke. Predsjednik Bokserskog saveza Srbije Nenad Borovčanin istakao doprinos Novog Pazara u najuspješnijoj godini za boks Srbije i najavio nove zajedničke projekte. U danima vikenda promjenjivo oblačno, ponegde sa kišom. Najviša temperatura u subotu 19. Dnevnik Radio Televizije Novi Pazar je završen. Prijatno večer.